Prezentacija Novog Sada u Ruskom domu za cilj pre svega ima privlačenje ruskih privrednika da investiraju u naš grad. Na prezentaciji bit će istaknuti investicioni potencijali Novog Sada kao i raspoložive lokacije. Mogu slobodno da najavim da je ovo samo prva u nizu manifestacije predstavljanja kulturnih i privrednih potencijala grada Novog Sada. Ovog puta će to biti u Ruskom domu, a u narednih nedelja, meseci, o to ćemo dogovoriti, planiramo da istu prezentaciju priredimo i pozovemo nemačke investitore i italijanske investitore. Značajan segment prezentacije predstavljaće Novosadska kulturna baština. U okviru ovog predstavljanja našeg grada biće upriličeno nekoliko izložbi. Ova saradnja privrede i kulture potpuno prirodna i neophodna i da svaki ozbiljan potencijalni investitor se vrlo detaljno i ozbiljno raspituje o navikama i kulturnim potrebama lokalnog stanovništva i to je jedan od razloga zbog čega ćemo predstaviti kulturu Novog Sada. Prezentacija u Ruskom domu počinje u 6 sati, a trajaće oko sat i po vremena. Za sada prisustvo je potvrdilo preko 60 potencijalnih investitora.